vjerovatno najbolnija optužba koja se upućuje takozvanim vehabijama jeste ta da su oni plaćeni za ono što rade, to jest da dobijaju novac da bi praktikovali vjeru na taj drugačiji način. Međutim, ti ljudi koji od nekud primaju te silne pare, najčešće su pripadnici najsiromašnijeg sloja u društvu, dok su oni koji ih optužuju najčešće pripadnici takozvane elite, koja živi raskošno, i oni su uglavnom na visokim vjerskim, političkim i ostalim funkcijama u društvu. Ljudi iz islamske a, zajednice su govorili da su a, ovi ljudi a, plaćeni da zapravo ne žive od svog rada nego da dobivaju sredstva sa strane. Pitaju se svi, od čega te vehabije žive kad mnogi od njih nigdje ne rade? Prvo, nije istina da oni nigdje ne rade, ali je istina da oni ni po koju cijenu ne prihvateju da rade haram poslove koji imaju veze sa prevarom, kamatom, sa alkoholom, duvanom, haram hranom, muzikom, lutrijom, na mjestima gdje se čini nepokornost Allahu, gdje se muškarci osamljuju sa ženama, gdje se vrijeđaju islamski propisi i slično. U časnom Kur'anu stoji, reci, nije isto ono što je zabranjeno i ono što je dozvoljeno makar te iznenađivalo mnoštvo onoga što je zabranjeno. Također, oni neće prihvatiti rad na mjestu gdje im neće biti omogućeno obavljanje namaza, gdje će ih primoravati na ostavljanje nekih vjerskih propisa i sl. Zbog svega navedenog, mnoge takozvane vehabije se odlučuju za neke druge, manje moderne poslove, kako bi ubezbijedili halal obskrbu za sebe i svoje porodice. Drugo, ako jednom prosječnom Balkancu i njegovoj familiji treba ovoliko da nekako progura mjesec dana, takozvanim vehabijama treba upola manje. Razlog? Jednostavno. Njihove familije, za razliku od modernih, ne troše novac na duvan, alkoholna pića, markiranu garderobu, beskorisne kućne ljubimce, oni ne izlaze u kafiće, ne posjećuju diskoteke niti koncerte, ne troše na dočeke novih godina, niti na proslave 8. marta, 1. maja, dana zaljubljenih noći vještica. Ne zanima ih orgijanje na maturskim žurkama, niti ekskurzije koje su postale sinonim za divljanje pijane i izdrogirane moderne omladine. Zaključak je jasan. Ova dva potpuno različita životna sistema ne zahtijevaju istu količinu financija, I ovo treba imati na umu svako ko olako obtužuje ljude i na njih lijepi etiketu plaćenika.